Teslić je jedna od 12 lokalnih zajednica u Republici Srpskoj koja je ugostila djecu sa Kosova i Metohije uzrasta između 10 i 15 godina. U odboru za doček ističu da je cilj projekta jačanje socijalizacije djece koja odrastaju u nezavidnim okolnostima. Cilj posjete je da, kažem, na nekakav način je socijalizacija te djece sa Kosova, jer oni su ipak tamo zatvoreni, da kažem, u enklave i nemaju mogućnosti da vide ovakve sadržaje, odnosno, da kažem, bolje rečeno, da se slobodno kreće, da se slobodno druže. Druženje u našim porodicama tesničkim sa njihovim vršnjacima da će sigurno nekakva nova saznanja i nama o njima i njima o nama. Mi ćemo nastojati da budemo, da kažem, dobri domaćin, da im to sve pokažemo uz kompletan sadržaj smještaja u porodicama posle podne od 18 do sutradan do 10 časova. U Teslić je doputovalo 53 djece sa 4 pratioca iz Prilužja i Babinog Mosta iz opštine Obilićevo. Pored sklapanja novih prijateljstava i druženja, predviđeno je da kosovski osnovci narednih 7 dana upoznaju sve znamenitosti Tesličke opštine. Nadam se da će biti lepo, da ćemo se družiti. Lepo, izuzetno lep grad, sviđa mi se. Mislim da će da domaćini po stepenu organizacije ispune potpuno očekivanja naše dece, jer ovo što pruža opština Teslić ovdje naša deca na Kosovu i Metohiji nema. Prilikom prihvata djece sa Kosmeta, Teslićani su iskazali svoju humanu stranu, tako da su sva djeca bez ikakvih problema raspoređena u prihvatne porodice.